A sada se za riječ javila uvažena zastupnica Čudić Sabina. Hvala, pozdrav svima. Imam dva pitanja, jedno vidu pitanja koje iz kog proizilazi inicijativa, a drugo je pitanje. Dakle, prvo je pitanje za Ministarstvo saobraćaja koje bi zamolila da mi danas usmeno ponude odgovor, ali i pismeno na osnovu inicijative koji proizilazi iz ovog pitanja, to je da tražim pojašnjenje parking privilegija koje uživaju kolege zastupnici u Skupštini kantona Sarajevo, odnosno interesuje me da li im te privilegije omogućavaju dovođenje u pitanje, odnosno ugrožavanje života i zdravlja građana kantona Sarajevo. Naime, prema žalbama stanovnika građana iz ulice Nedima Filipovića u Novom Sarajevu i fotografijama koje su dostavili, koje nedvosmisleno ukazuju da je naš kolega Smajić, Rasim Smajić, dakle, brutalno prekršio parking, odnosno pravila parkiranja, parkirajući ne samo na šinama, već parkirajući i na trotuaru i blokirajući izlaz iz parkinga ove zgrade, te na taj način ugrozio živote majke i djece koje su izlazile sa tog parkinga i već drugi put dešavaju se saobraćajne nesreće zbog zloupotrebe ove takozvane privilegije. Na molbe gospodinu Smajiću odgovorio je da ima apsolutno pravo i ukazujući na parking privilegiju kao zastupnika u Skupštini kantona Sarajevo. Pa me interesuje i kao zastupnicu i kao članicu komisije etičke, dakle, da li je moguće pozvati na ukidanje ove privilegije našem kolegi i postavljam naravno inicijativu da se parking privilegija na osnovu pojašnjenja koje će, nadam se, danas doći generalno ukine ta vrsta privilegije parkiranja bilo gdje, na bilo kojoj površini u kantonu Sarajevo. To je što se tiče toga. Drugo je pitanje, i usmeno i pismeno bih željela odgovor od Ministarstva obrazovanja o statusu osnovne škole Saburina. Trenutno u toj osnovnoj školi upitno je da li će osnovci dobiti svoja svjedočanstva s obzirom da je škola blokirana. Znamo da u svakom školskom odboru po važećem zakonu sjedi predstavnik ministarstva, odnosno predsjedava školskim odborima. U ovom slučaju se ministarstvo oglušilo na status ove škole, a sjednica na kojoj je smijenjen direktor, sa nje nema zapisnika i na taj način ilegalno zapravo ne možemo ući u trag dokumentacije na osnovu čega je smijenjen direktor. I u školskom odboru nema predstavnika lokalne zajednice, na što lokalna zajednica ukazuje već jako dugo, na što se ministarstvo kontinuirano oglušilo. Zato nas interesuje, dakle, koji je status ove škole, koji je direktor ili direktorica ove škole i koji je status djece ove škole. Također, nadovezujući se na moje prvo pitanje, samo da dodam, da postavljam pitanje Ministarstvu saobraćaja, zašto je zakon o saobraćaju i mirovanju u ladici ovog ministarstva od 2011. godine, već 5 godina se, dakle, saobraćaj i mirovanje ne reguliše zakonom, te da li će taj zakon regulisati i ove privilegije, potpuno nemoralne privilegije kolega zastupnika. Hvala. Hvala lijepo, uvažena zastupnica Čudić. A sada se javila uvažena zastupnica Filipović Selma. Izvolite. Zahvaljujem, predsjedavajuća. Koristim priliku da pozdravim sve prisutne kao i građane kantona Sarajevo. Imam samo jedno poslaničko pitanje i to molim ministra za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo, profesora doktora Elvira Kazazevića, da mi u što kraće vremenskom roku u pisanoj formi odgovori na sljedeće pitanje. Da li član upravnog odbora Univerziteta u Sarajevu može istovremeno biti i član još dvije skupštine društava u preduzećima kojima je osnivač kanton Sarajevo? Hvala lijepo. Hvala lijepo, uvažena zastupnica Filipović. Halo! Prekinite snimanje.